Ministarstvo unutrašnjih poslova ne čini samo oprema ili samo tehnika. Ministarstvo unutrašnjih poslova na prvom mjestu čine ljudi. Kada imate ovakve ljude, vi onda znate da je svako ulaganje i u policiju i u sve pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova ispravno, opravdano, kad možete da se takmičite sa najboljima na svetu, ljude u koje su uloženi milioni. Ministarstvo unutrašnjih poslova neće dozvoliti da se da u narednom periodu ovakvi takmičari i ovakvi pripadnici MUP-a razmišljaju o kotizacijama ili avionskim kartama. Ministarstvo unutrašnjih poslova će učiniti sve da se oni koncentrišu na svoj zadatak, da se koncentrišu na to da što bolje predstave ministarstvo, svoju jedinicu i naravno našu jedinu i našu voljenu Srbiju. Ovi ljudi, za razliku od kolega sa kojima se takmiče, imaju i svoj posao. Oni su prvo i pre svega pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, oni su prvo i pre svega pripadnici specijalne antiterorističke jedinice, oni su prvo i pre svega dobri policajci.